Ćao Žuli, ti si bivša ili doskorašnja predsjednica parlamenta srednjoškolskog, sada si članica parlamenta i tamo ste dosta aktivni i imate različite neke aktivnosti, pa te molim da nam ukratko objasniš o čemu se tu radi, šta su to neke prednosti mladog čoveka kada je aktivan, šta su neki izazovi i kako bi ti neke svoje vršnjake pozvala da participiraju i učestvuju i u srednjoškolskom parlamentu i generalno u društvu i aktivizmu. Pa generalno ja sam u svojoj medicinskoj školi 7. april 3 godine u parlamentu, 2 godine kao član, 1 godina kao predsjednik i ono što mogu da kažem da se definitivno te dve pozicije dosta razlikuju, ali iako niste deo učeničkog parlamenta. Mi smo jednostavno kroz rad zapravo vidjeli na koji način mi možemo da participiramo što se tiče pitanja koje se opet tiču nas mladih i pogotovo što se tiče rada našeg parlamenta. Uvidjeli smo mi tu da postoje neke, kako da kažem, brojne nepoznanice u vezi sa sada novim reformama što se tiče obrazovanja. Naprimjer, uvođenje državne mature kao nekog završnog vida srednjoškolskog obrazovanja, ukidanje prijemnih ispita, gdje smo zaista vidjeli da mladi uopšte nisu informisani po tom pitanju i da se dosta slabo govori. I vidjeli smo da je zapravo i to razlog nekog konstantnog odlaganja. Državna matura jeste jedan projekat o kojem se priča dosta dugo. Međutim, svaki put kada dođemo pred samu realizaciju tog projekta, on biva odložen iz raznih razloga, pogotovo sada zbog i ove pandemije i svega aktualnog. Ali također jedan veliki problem jeste neinformisanost mladih. I onda smo mi zapravo radili najviše na tome da dođemo do tih koordinatora za državnu maturu, da informišemo naše učenike i da budu svesni toga šta ih čeka i naravno da se izborimo za neka naša prava, budući da implementiranje takvog načina, kako da kažem, polaganja, kao da svi polažu isto, ipak nije u potpunosti, kako da kažem, izvodljivo. Dobro, sad da te prekinem, sad izvini, samo molim te, a koliko, znači, da li vas čuju? Znači, da li postoji komunikacija i šta je taj moment uticaja vas kao članova parlamenta na donosioce odluka? Pa jesu, čuli su nas, odgovorili su i trebalo je da bude organizovana kao jedna konferencija gdje bismo mi iznali šta mislimo da su prednosti, a šta mane državne mature, šta je konkretno što nama ne odgovara kao srednjoj stručnoj školi. Sada to naravno treba tek da bude... Treba da se desi. Treba da se tek realizuje. Znači, prednost je učešće, je li tako? Znači, vi definitivno učestvujete. Definitivno. U tom smislu, šta su neki još ti zagovarački procesi ili neke druge aktivnosti gdje ste vi direktno, najdirektnije moguće učestvovali kao mlade osobe? Pa mi smo isto učestvovali, na primjer, uz pomoć tih omladinskih organizacija, konkretno Uniji srednjoškolaca Srbije. Na taj način smo mi došli do tih koordinatora što se tiče državne mature. A isto drugi primjer bi bio i implementiranje poslovnika o radu u našem parlamentu. Pošto mi smo kao organ škole, međutim nismo imali definitivnu dokumentaciju na koji način mi regulišemo način rada. I onda smo zapravo, dakle u saradnji sa našim pravnicima u našoj školi, napravili taj poslovnik, pošto smo prvo imali statut, a kao parlament ne možemo imati statut, može biti statut škole, ali ne statut parlamenta. I nas nekoliko je radilo upravo na tom poslovniku i sada je on naravno prihvaćen kao zvaničan dokument u školi i svako ko je član učeničkog parlamenta može da se pozove ukoliko misli da su njegova prava oštećena ili ima neka druga dodatna prava i tako dalje. Znači, sjajna stvar, da sumiram. Znači, vi participirate i u zagovaračkim procesima na nacionalnom nivou, razgovarate sa upravom na nivou vašeg funkcionisanja kao organa srednje škole i pored toga imate i različite aktivnosti. Da li je to onda signal ili povod da pozoveš i druge mlade da u svojim srednjim školama učestvuju, da to nije ništa strašno? Ne, definitivno nije ništa strašno. Kroz učenički parlament, a sad je gradski učenički parlament koji je odnedavno u funkciji, zaista možemo da upoznamo i mnogo dobrih ljudi koji mogu nam dati neke druge ideje, kako možemo da unapredimo rad i naše škole, ali generalno da se borimo za neka svoja prava na nekom višem nivou. Odlično. Žuli, hvala ti puno. Hvala ti puno i želim vam puno uspeha u daljem radu. Hvala puno.